Sistem prepozna glasača, ali član biračkog odbora ne. I tu se sve završava. Tako je bilo jutros i u Šavniku i u Kruševicama na preostala dva biračka mjesta u kojima izborni ciklus nikako da se okonča. Ja sam uradio to što sam uradio, prekinuo sam glasanje. A šta ste tačno uradili? Pa iskrižao sam listiće i da ne bi sad nešto tu ugatili, neke listiće se izbucu. Ovo je za mene jedan moralan čin koji sam uradio i uradio bi ponovo, znači svaki put, pa ne kažnjava i sudija i tužilac. Sa ovakvim stavom izbori se prekidaju već deveti put, a da se ne bi u nedogled glasalo, premijer Dritan Abazović, gostujući na javnom servisu, dao je predlog da se izbori u Šavniku ponište, prekontrolišu birački spiskovi i glasanje odgodi za proljeće. Nosioci lista u Šavniku različito komentarišu ovakvu ideju. Evo i danas ste svjedoci prekidanja izbora, sigurno je i takva izjava gospodina Abazovića doprinijela da se ovako jedno ponašanje nastavi. Ako gospodin Abazović ima ta ustavna i zakonska ovlašćenja, slobodno neka tako postupa, ne bi nas ni to iznenadilo s obzirom na situaciju koju vidite da se dešava u Crnoj Gori, da smo od države koja je bila u predvorju Evropske unije došli gotovo do izolacije od strane međunarodne zajednice. Prvi put javno i zvanično saopšteno šta se istinski radi u Šavniku. Zašto prečišćavanje biračkog spiska? Znači, priznato je šta se radilo. Znači, ovo je priznanje šta se radilo u Šavniku. Šta dijelovi MUP-a rade u Šavniku, kako prijavljuju, kako odjavljuju. Naveli smo i prošli put da ima po 5 promjena prebivališta za 5 godina. Policija je do sad podnijela 4 optužna predloga protiv 7 osoba zbog uništavanja dokumenata te povrede i sprječavanja prava glasanja. Jutros je bilo gotovo sve do 8 sati i 30 minuta. Kutije su uredno vraćene u opštinsku izbornu komisiju koja će naredne nedjelje obilježiti mali jubilej, 10. izborno okupljanje u nizu.